Završeno je opštinsko takmičenje u rukometu u okviru akcije Školski sport na Voždovcu. U osnovnoj školi Danilo Kiš održane su finalne utakmice u rukometu za učenike osnovnih i srednjih škola sa Voždovca. Prvaci opštinskog takmičenja u rukometu po kategorijama su sledeće ekipe. U konkurenciji učenika srednjih škola 12. gimnazija. Među učenicama srednjih škola najbolja je bila druga ekonomska škola. Kada su pitanju učenici 7. i 8. razreda osnovnih škola, pobedila je škola Fili Filipović, a u konkurenciji učenica, takođe 7. i 8. razreda, najbolja osnovna škola Veselin Maslaša. U konkurenciji i učenika i učenica 5. i 6. razreda, najbolji su bili đaci iz osnovne škole Veselin Maslaša. Akcija Školski sport na Voždovcu, u okviru koje se sprovode različiti vidovi sportskih takmičenja po voždovačkim školama, organizuje se sa ciljem motivisanja dece da se aktivno bave sportom i zdravim načinom života. Organizator je Udruženje pedagoga fizičke kulture Voždovac uz podršku Gradske opštine Voždovac.